Zvanično otvaranje otvorenog šampionata Srbije u motokrosu je u nedelju u 11 časova, a prva trka startuje već u 11:30. Prvi put ove godine u trci će učestvovati dečaci od 12 godina, koji će imati obuku u kampu na Jeljenu u subotu. Među 70 takmičara dosta je učesnika iz zemalja regiona. Pored tih takmičara iz inostranstva imamo i 27. put za redom dolazi Gabor Sagmajster iz Subotice, znači učesnik Dakar Relija, tako da će za svako biti po nešto. U svim klasama se očekuju po dve vožnje, a u zavisnosti od vremena organizator ima pravo da skraćuje, da kažem, u zavisnosti kakve će biti vremenske prilike. Što se tiče vremena, napomenuo bih da nama trenutno vreme ide na ruku, naravno zbog kašenja na staze i drugih stvari, a publiku pozivam da dođe i da podrži, znači prave ljubitelje motokrosa, dođe da podrže tu manifestaciju i još jednom dobrodošli. Grad Čačak je u saradnji sa lokalnim i državnim javnim preduzećima, ali i kroz konkurs za finansiranje sportskih udruženja podržao ovu manifestaciju. Za nas, sa jednog drugog aspekta, značajan događaj zato što veliki broj gostiju sa strane dolazi u naš grad. Cilj nam je da privučemo što više stranaca, da to dobije jednu formu i turističke manifestacije, pored tog prepoznatljivog sportskog sadržaja. Svi ljubitelji motora i ove godine mogu očekivati spektakl na Jeljenu na stazi Miloš Lijeskić.